dobar dan svima još jednom. Želim da vas pozdravim ispred kolektiva Šumskog gazdinstva Milići. Ja sam Zoran Kipić, direktor Šumskog gazdinstva Milići. Imamo u posjeti naše mališane, drugi razred osnovne škole Aleksa Jakšić Milići, koji će danas doći simbolično da posade određenu količinu sadnica smrči, da djecu upoznamo šta je šuma, čemu šuma služi, koje su to globalne funkcije šume, koje su one, da kažemo, namjenske ili upotrebne ili korisne, kako mi to zovemo. Danas ćemo upoznati djecu šta je to čim se šumsko gazdinstvo bavi i danas ćemo ih objasniti u suštini šta predstavlja Svjetski dan šuma, da se obilježava 21. marta i da je ovaj datum ustanovljen još 1971. godine kada se obilježava kao Dan šuma i to na inicijativu Evropske poljoprivredne konfederacije, a sve to kako bi se ukazalo na značaj drveća i istakle brojne koristi od šumske vegetacije.